Danas je online, možeš upisati što hoćeš. Sve online. Ču online. Fuj, online, sve online, seks online, škola online, koncert online, predstava on, ču predstava online, bižba. Ali internet online. Jedino je Zornjak uživo. Jedino je Zornjak live, u live-u. Imam šta ljepše. Molim te, smiri, reci majci da se smiri, ne dobači ovakve. Onaj, dobro.